Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobro u novu sezonu emisije Hefterca, kroz koju vas vodi Sanad Avdić. Ponovo ćemo praviti sedmični pregled najzanimljivijih događaja ličnosti i pojava u Bosni i Hercegovini i izvan njej. Krećemo odmah. Ponedeljak. Sve isto, samo njega nema. Ovim refrenom starog hita pjevačice Tijane Dapčević najkraće bi se mogli sumirati rezultati i općih izbora u Bosni i Hercegovini. To znači da je dan kasnije, dok se rezultati još sabiraju, i dalje najznačajnija vijez da je Bakir Izetbegović izgubio u borbi za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine od Denisa Bečirevića. Izetbegović je sinoć smrknuto i ustučeno priznao poraz i kazao da je bitka bila neravnopravna jer se je borio protiv kandidata i za kandidata iza kojeg je stajalo čak 11 političkih saranaka. To donekle jeste tačan opis, ali nizbi zadovoljan da objasni sve razloge i uzroke njegovog prilično teškog poraza. Važan bi bio odgovor na pitanje kako se uopće desilo da je 11 partija se ujedini protiv njega, a pogotovo kako to da on nije imao ni jednu drugu stranku osim SDA na svojoj strani. Takav omjer snaga nije slučajan, niti se do njega došlo spontano. Pogotovo kad se zna da je skoro polovina lidera stranaka koji su podržali Bećirovića politički stasalo i razvijalo se u stranci demokratske akcije. Mora biti da je sam Izetbegović svojim načinom vođenja stranke, kao i države, koji je u kojoj načinom koji je sve samo ne demokratski i samo ne inkluzivan doprinio zbijanju redova svih tih svojih silnih političkih protivnika. Poraz Bakra Izetbegovića na izborima za državni vrh ima ličnu i opće političku dimenziju i karakter. On je u kabinetu bošnjačkog člana predsjedništva, što kao savjetnik svog oca Alije, što kao u dva navrata član predsjedništva, proveo više od dvije decenije. Ne čudi s toga što je Izetbegović ostavljao dojam kako mu to mjesto i taj kabinet pripadaju po logici familijarnog naslednog prava, što taj kabinet doživljava kao zadužbin svog, svog oca, manje više kao obiteljski dnevni boravak. Politički aspekt poraza predsjednika SDA tek će trebati vidjeti, ali za sada je izvjesno da u naredne četiri godine diplomatsko-konzularna mreža BiH, za koju je nadležno predsjedništvo, odnosno bošnjački član predsjedništva, neće biti popunjavana stranačkim uhljebima, zaslužnim SDA-ovskim kadrovima, čija je jedina vrlina njihova lojalnost stranci i predruženost njenom vođi. U dosada artikuliranim analizama uzroka poraza Bakira Izetbegovića posebno se naglašavala negativna pa i fatalna uloga njegove supruge se bije u, u njegovoj bakirovoj javnoj recepciji. Vrlo je realno pretpostaviti da se iritantna i uveliko prostački agresivna doktorica Izetbegović nije, nije pomogla mužu, ali nije pošteno za njegov sunovrat okriljavati isključivo nju. Jer ako je to tako, kako se voli istisati i analizirati u javnosti, onda ne postoji nikakva odgovornost Bakra Izetbegovića, on je siroma, to bože sposoban, dobar i pošten, ali mu je glavi je došlo njegovo najbliže porodično okruženje. A neće biti da je tako, jer svi znamo, pa i biračka javnost, da to nije tako. Svakome ko to želi je znano da je godinama unazad ne postoji afera, kriminalni slučaj, politički ili diplomatski skandal koji nema direktan link na lidera stranke demokratske akcije. Afera sa kupovinom respiratora ne može se odvojiti od Izadbegovića barem samo zato što je prvo optuženi u tom slučaju Fadel Novalić, premijer Federacije BiH, njegov lični izbor i njegov najbliži suradnik. Izadbegović je isključio odgovoran za više političku obstojnost Selma Cikotića, aktuelnog ministra sigurnosti i svog višegodišnjeg savjetnika, kojim se također sudi na sudu BiH za zlopotrebu položaja u vezi sa prodajom državnog oružja. Asim Sarajlić, kojim se također sudi, i koji se nalazi na američkoj crnoj listi, bio je višegodišnji glavni operativac, da ne kažem konsiljere, SDA, što je podrazumijevalo i brojne nezakonite radnje, direktno odgovoran je isključivo svom stranačkom šefu. Izadbegović je što osobno, što putem svojih pažljivo odabranih i selektiranih kadrova, poput Bisere Turković, godinama predvodio antizapadnu i antijevropsku međunarodnu političku agendu, iskreno se okrećujući samo turskom lideru Erdoganu i samo islamskim zemljama bliskim političkoj filozofiji muslimanskog bratstva. To je tek dijelić aferima i politički promašajač i autor Bakir Izetbegović. Svoditi njegov poraz na otpor javnosti prema njegove suprugi umanjuje njegovu političku odgovornost i nije korektno ni prema njoj, a ujedno pocijenjuje isposobnost kritičkog rasuđivanja kod velikog broja birača. U utorak, Sjedinjene američke države, odnosno njihovo ministarstvo financija, nastavlja sa praksom stavljanja na svoju crnu listu političara, pravosudnih djelatnika, prirodnika iz Bosne i Hercegovine. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine, Fadil Novalić i građevinski poduzetnik Slobodan Stanković, osobe su koji su od ove nedelje nalaze na spisku onih kojima je zabranjen ulaz i poslovanje sa Sjedinjenim američkim državama. Slobodan Stanković, Stankovića, vlasnika Integrala, jedne od najvećih građevinskih firmi u BiH, koja dobiva velike i unosne poslove u susjestu Hrvatskoj i Srbiji, za američku crnu listu vjerovatno su preporuče njegove lične i poslovne veze sa Miloradom Dodikom. A Dodik je na američkoj crnoj listi već starosjedlac. Sličan status ima i u Velikoj Britaniji. Krimen koje Ministarstvo financija SAD vezuje u Fadila Novalića je jedno staro pismo od prije nekoliko godina koje je on uputio penzionerima u Federaciji BiH. U tom je pismo Novalić pohvalio rad svoje vlade i pozvao penzionere da ga podrže na tadašnjim izborima. Pri tom je premijer Federacije koristio lične podatke stotina hiljada penzionera koje je dobio iz fonda penzijskog osiguranja, što je američ, što američki zvančnici smatraju nedopustivim i protivzakonitim činom. No, po svemu sudeći, da su i lić, društvo za američke sankcije preporučile neke druge njegove nepodopštine zbog kojih mu se, uzgled bude rečeno, i sudi na sudu Bosne i Hercegovine. Kakav je krajnji motiv, kakav svrha, a koliki efekt ima uvrstavanje ljudi na američku crnu listu? Postoje li svojevrsna inflacija te prakse koja suštinski nanosi malu ili nikakvu štetu ljudima koji se na taj način targetira? Koliko je osoba sa američke crne liste procesuirano zbog radnji koji im se stavljaju na teret? Malo ili vrlo malo? Najnoviji primjere državne stružiteljice Dijane Kajmaković, koju nakon teških optuških američkih vlasti da surađuje sa kriminalcima, pravu suđevi boje BiH teško uspjeva profesionalno, neovisno procesuirati i sankcionirati. Na izbora izbore izašlo je nekoliko osoba iz političkog života koje se nalaze na, na američkoj crnoj listi, poput HDZ-ovog predsjednika federacije Marinka Čavare i svi su oni polučili dobre i odlične rezultate. Željka Cvijanović, nova članica predsjedništva BiH, nije na američkoj crnoj listi, ali jeste po sankcijama vlasi Velike Britanije. U predsjedništvu gospođa Cvijanović nasljeđuje svog straničkog šefa Milorada Dodika, tako da se može zaključiti da niko skoro da i ne može doći na najodgovorniju funkciju u RS ili iz RS-a ako se prethodno nije opisao u crnu listu neke od vodećih država svijeta. To sasvim sigurno nije bila namjera američkih vlasti i oni koji prave crne liste sankcioniranih političara. Srijeda. Godinama ih gledamo i slušamo lidere političkih stranaka, nacionalnih i građanskih, neki od njih i decenijama, kako se pozivaju na svoj narod ili na svoje birače. I onda dođe trenutak istine. Dođu izbori i vidimo da su se lažno predstavljali, a krivo predstavljanje pored toga što je nemoralno je i krivično djelo. Jedan po jedan padali su i ispuhivali poput balona samozvani lideri vođe naroda i stranaka na ovogodišnjim izborima. Mirko Šarović, pesnik Srpske demokratske stranke, je dostojanstveno prihvatio poraz od Željke Cvijanović u borbi za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ali za kompletan pozitivan dojam nadosijelo mu samo da na kraju svog obraćanja medijima izgovori a sada dio podnosimo ostavku. No, on to nije uradio. Bakir Izetbegović je izdao je narod, isti je onaj narod na koga se on decenjama poziva i u čije ime navodno radi sve što radi i sve što je radio. I dobro i zlo. Izetbegović pokazali su o rezultati izbora, nije govorio čak ni u ime svih čanova i glasača vlasti stranki, stranke, a kamoli naroda, jer je SDA dobila mnogo više glasova od njega nije, on, nije našao ni jedan razlog da najavi povlačenje sa čela svoje stranke. Nermin Nikšić je već punih osam godina na čelu nekada vladajuće socijaldemokratske partije BiH. Prije četiri godine, kroz iglene uši, uspio je nekako izburgijati ulazak u državni parlament. Na ovim izborima nije, kako stvari stoje, uspio ni uz pomoć kompenzacijske sadake izboriti mjesto u parlamentu BiH. U medijskim istopima nakon svog teškog izbornog poraza, Umjesto o svome, Nikšić govori o izbornom neuspjehu drugih političara. Svoju ostavku na mjesto predsjednika SDP-a, BiH, -a, niti nudi, niti govori o njoj. Ostavke političara, nakon što ne uspiju osvojiti ili zadržati povjerenje birača, uijele razvijenim demokracijama su opće mjesto političke kulture i osobnog morala. Kod nas, međutim, politička kultura se nije primila, a predoslov za liderstvo je da osoba koja na to predentira ima ozbiljne probleme sa moralom i odgovornošću. Fahrudi Radončić, lider Saveza za bolju budućnost, tri je puta bio kandidat za presništvo BiH i sva tri puta je izgubio. Na posljednjim izborima nije se kandidirao, ali je njegov Savez za bolju budućnost doživio potpurni izborni sunovrat. Bog toga je Radončić odlučio da raspusti sve stranačke organe, rukovodio se svoje najbliže saradnike. Ostali stranački prvaci koji su izgubili povjerenje glasača nemaju takve autokratske ovlasti kakve u svojoj stranci ima Radončić i nisu u mogućnosti smijeniti stranačko rukovodstvo. Ani stranačko rukovodstvo ne može raspustiti njih. Jer bi se pokazalo da su nam politički lideri baš onako jedna raspuštena sorta ljudi. Da mogu, stranački lideri bi radije i ranije smijenili birače i raspustili narod koji ih nije birao. Četvrtak. Gradsko vijeće Sarajeva odgodilo je danas za svoju narednu sjednicu raspravo o proglašenju Zorana Milanovića, predsjednika Hrvatske, za personu non grata nepoželjenog čovjeka u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Razlog su Milanoviće vidjeve koji je posljednjih mjeseci bilo na pretek, u kojima je naružen, nekulturan, uvredljiv i pomalo kulturasistički način govorio o BiH i o Sarajevu. Trijesetak odbornika Sarajevskog gradskog vijeća su neka vrsta političkog obdaništa. U njega su delegirani pretežno mladi, mladi stranački lavovi da se kale za buduće, buduće političke utakmice u višim ligama. Ukoliko je njihovo bavljenje predsjednikom Hrvatske, utoliko je njihovo bavljenje predsjednikom Hrvatske bezobraznije, opasnije i po sudbinu Sarajeva beznadežnije. Umjesto lokalnim komunalnim temama, zapuštenošću grada, ekocidom, propadanjem, usled primitivne tranzicije, opustošenog grada, umjesto kriminalom, gradski vječnici zakanjaju se i za navodno vegin, velikih regionalnih, političkih i identitetskih tema o kojima oni brigu brinu. U tom je su potpuno sinhronizirani sa gradonačnicom Benjaminom Karić, koja medijski želi ostaviti dojam naivne i slatkoriječive, dobrodušne šiparice, dobrih namjera, ali skromnih, skromnih znanja i limitiranih mogućnosti. Ali nije gradonačnica Karić, Ni mrvci nojivna i ni sekundu ne zavređuje bilo kakvu sažaljenje i blagonaklonost. Ona izbjegava odgovarati na pitanja koje ju se postavljaju, a odgovara samo na ona pitanja koja ju se uopće ne postavljaju niti i koga zanimaju. Kada je upitate na šta će gradu potrošiti 350.000 maraka za proslavu nove godine, ona nema odgovora, pravi se nevina u ludnici, pa trtlja uprazno najavljujući krivičnu prijavu protiv NN lica, a ta NN lica su ona koja su dolaze na krvave safari, izlete sa br na brda oko Sarajeva. Kada se uhvati sa rukama u pekmezu, nakon što je uz potpis srednika data za glas se glasno za ilegalno postavljanje ogromnog glede krana u centru grada, gradonačan Sakarić odmah tu tema, temu zatrpa besmislenom hajkom na Zorana Milanovića. Zahtjev delegata Gradskog vijeća za proglašenje Milanovića personom mnog grata u Sarajevu stigao je u istoj nedelji kada je u Hrvatskom saboru zatražen isti status za Željka Komšića u cijeloj Hrvatskoj. Autori zahtjeva za Komšićev izgon iz Hrvatske su zastupnici desničarske stranke Most. To samo pokazuje da ništa tako u regiji ne funkcionira tako skladno kao pobratimstvo desničara u gluposti. Reagirajući na inicijativu zastupnika Mosta o proglašavanju Komšića nepoželjenim u Hrvatskoj, najveći i najdosljedniji hrvatski novinar Viktor Ivančić je u nedjeljniku novosti napisao, citiram, Moraš biti dobar komad bitange da zatražiš da bilo ko bude nepoželjna osoba na teritoriji zemlje u kojem stjecajem okolnosti živiš. Jer samo Batinaš, ako se ne radi o privatnom domu, sebi može dati pravo da određuje ko gdje smije ili ne smije dolaziti, ko je poželjan, a ko nepoželjan. Kraj citata. Ivančić upozorava da je zabrana ljudi, citiram, separe totalitarno guma vizija države koja dobro utvrđene bodljikovom žicom opasane utvrde, da se obavlja kontinuirano razvrstavanje na čiste i nečiste, na zdrave i kužne. Zabrane ulazka u Hrvatsku za Zveljka komšić, Komšića zaključuje Ivančić bila bi uvertira u obavezu odlaska iz Hrvatske za individue poput samog Ivančića i ljudi njemu sličnih. Nema se šta dodati ni oduzijeti ovoj strašnoj diagnozi novinarskog klasika zabranjivati političke protivnike, ostavljati, i, ostavljati i sa one strane žice, samo je uvod u progo na sa unutrašnje strane iste te bodljikave tarabe. Petak. U Pragu se održava sastanak tzv. evropske političke zajednice, lidera 44 evropske države svih osim Rusije i Bjelorusije. Za regionalnu javnost najmarkantniji događaj ovog skupa za bilježenje na videosnimku iz svečane dvorane na kojem Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, stoji sam kao čuk, dok svud oko njega u grupama svoje lideri velikih zemalja časkaju, zabavljaju se i smiju ulje. Snimak je mu njevito posao virala, prepalio je društvene mreže i medije širom regiona. Svi se Vučiću smiju, svi ga skoro sažaljevaju. Bilo bi dobro da bi se stekla malo šira i kompletnija slika, da smo mogli u istom formatu vidjeti šta su za to vrijeme radili, gdje su i s kim su u neformalnom dijelu sanita stajali ostali lideri tzv. Zabavno, zapadnog Balkana. Šta je radio Milo Đukanović, šta Edi Rama, s kim je Časkala Vjosa Osmani, a s kim Šefik Džaferović. Ono što se moglo vidjeti i zaključiti sa ovog novoformiranog panevropskog samita jeste da je Zapadni Balkan i sudbine zem zemalja koji ga sačinjavaju, njihova evropska budućnost u Pragu bila marginalna tema. Tema svih tema na ovom skupu bio je rat u Ukrajini i reperku, reperkusije sigurnosne, energetske, prim, prometne koje on sa sobom nosi. Zapadni Balkan i šest zemalja koji su u njemu okupljene ne predstavljaju sigurnosni problem osim eventualno u slučaju Makedonije. Ozbiljniju pažnju vodećih evropskih država donekle je privukla samo Srbija i to iz dva razloga. Prvo je ubrzavanje rešavanja statusa Kosova, na čemu posljednjih nedelja insistiraju Njemačka i Francuska, I drugi, a drugi za Evropu neprihvatljiva veza ovog režima sa Putinovom Rusijom. Jedan kolega koji godinama radi za strane medije iz Sarajeva, poželio mi se ovih dana da nikada u posljednjih 30 godina na globalnom tržištu informacija nije postojao manji interes iz, za događaje, vijesti i informacije iz Bosne i Hercegovine. Suprotno samo za varavanju ovdašnjih političara pa, javno, pa i dijela javnosti, prošlonedjeljni izbori u BiH, osim sa izuzetkom Hrvatske i Srbije, malo su koga u svijetu zanimali. Informacije o izborima u BiH, ukoliko su objavljivane, nalazile su se pri samom dnu agencijskih vijesti, duboko ispod izvještaja sa pesničkih izbora u Brazilu, parlamentarnih izbora u Bugarskoj ili Latviji. Iz današnje perspektive, gledano, gotovo nestvarno zvuči da je prije dvije decenije od tadašnjih izbora u BiH, 2002. godine, video poruku ovdašnjim biračima uputio tadašnji američki državni sekretar Colin Powell, koji im je sugerirao da glasaju protiv nacionalističkih stradaka i kandidata. I drugi evropski i svjetski lideri tih su, a i kasnijih godina, pokazivali ozbiljan interes i zanimanje za sve što je imalo veze sa BiH za izbore poglavitam. Danas, međutim, gotovo niko nema ni želju ni potrebu da, na primjer, komentira nezapamćen presedan na rubu skandala da je jedan trećerazredni evropski diplomata, što Kristijan Šmit realno jeste, u izbornoj noći preko koljena donosi odluku o promjeni izbornog zakona i postizborni pravila i zapravo direktno inter intervenira u ustav zemlje. Amerika i Velika Britanija Šmita u tom je Azu podržavaju, Evropska unija baš i ne podržava, ali se generalno ne bi mješala u njegov posao. Nakon mnogo godina internacionalizacije bosansko-hercegovačke krize došli smo u fazu u kojoj su naši problemi isključivo naši i ničiji drugo. Da smo manje više ostali samo pa i usamljeni u bavljenju vlasti problema, problema ako izuzmemo susjedne države i neke koji to još uvijek nisu. To je istovremeno i dobra i loša vijest. Dobra je znači da Evropa i svijet ne prepoznaju u BiH klicu neke ozbiljnije, čak i ni regionalne sigurnosne opasnosti i prijetnje, a loša jer su neki od najuzbiljnijih problema i najtežih za kojim se BiH društvo i država suočavaju direktna posljedica krivog, pogrešnog, neadekvatnog angažmana stranog faktora u BiH. Dokaze za to ne treba tražiti u drugoj prošlosti, dovoljno je pogledati samo problematične i skoro neprodve, neprovodive odredbe izbornog zakona kojeg je objelodanio visoki predstavnik Šmit. Njegove izmjene izbornog zakona mogle bi se staviti u kontekst onoga seljaka koji se žalio da mu je konj crkao baš u trenutku kada je seljak naučio da ništa ne jede. Subota. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i njegovi mediji danima su naprijed najavljivali istorijsko obraćanje naciji koje se dašavao jutros obećavajući saopćavanje važnih vijesti i teških odluka. Ništa od toga jutro se nije desilo predsjednik Srbije je ponavljao sve ono o čemu je posljednjih nedjelja u brojnim javnim obraćanjima neprekidno isticao. Na Srbiji su se sa svih strana vršili neviđeni dvostruki pritisi da nametne sankcije Rusiji zbog agresije na Ukrajinu te da prizna Kosovo službeno ili javno ili neslužbeno i diskretno. Učić je rekao da neće učiniti ni jedno ni drugo. Bez obdjeva na visinu cijene koju će prije svega ekonomskom i socijalnom planu plati, planu plati Srbija i njeni građani. Neki analitičari su iz Vušićevi i čitali, da je on mnogo tvrđi i nepokolebljivi kada je riječ o odbijenju da nametne sankcije Rusiji, nego po pitanju eventualnog priznavanja Kosova. Zašto je to tako? Nije tajna, a nedavno je odgovorio i sam predsjednik Srbije. Ogroman broj stanovnika Srbije prema nekim anketama i do 80% protiv je bilo kakvog zaustravanja odnosa sa Rusijom ni za takav stav nisu nepoznati. Oni su istorijski, kulturološki, ekonomski, vjersko-konfesionalni. Ali nije Srbija jedina država koja ima taj problem. Prema jednom svježem istraživanju javnog mjenja u Europskoj uniji, građani mnogih zemalja članica se protive sankcijama Rusiji. Primjerice u Slovačkoj, pobjedu Rusije u ratu protiv Ukrajine priželjkuje više od polovine stanovništva. Vuk Drašković, nekadašnji lider srpske opozicije, a jedno vrijeme i ministar vanjskih poslova Srbije, U jednom skorašnjem intervjuu današnju je poziciju svoje zemlje uporedio sa iskušenjem pred kojim se tadašnja Jugoslavija našla 1948. godine nakon donošenja rezolucije Informbiroa protiv njenog rukovodstva od strane Staljinove Rusije i njenih socijalističkih satelita. Drašković govori, strašni i moćni sovjetski savjest tog doba imao je u Beogradu centralu KGB-a u kojoj je radilo hiljade obaveštajaca. Jugoslovenski partizani su ginuli sa Stalinovim imenom na usnama. Tadašnja Jugoslavia bila je okružena člancama Vašarskog pakta, Mađarskom, Rumunijom, Bugarskom, Albanijom. Stotine hiljada vojnika tog saveza bili su na našim granicama spremni za invaziju na Jugoslaviju. Pa uprko svemu tome, tadašnje Jugoslovensko rukovodstvo donosi odluku da ne prihvati ultimatome Moskve ni po koju cijenu. Time je omogućeno da nas sve u tadašnjoj državi ogrije sunce slobode, nezavisnosti, da se priključimo internacionali slobodnih zapadni zemalja, kazao je Vuk Drašković. Iako su Draškovićeve paralele sa Infom Birovom zanimljive, pa i tačne djelomično, čini se ipak da se u tih 70-a godina koliko je prošlo od tih tmuri događaja što što promijenilo i u Rusiji i u Srbiji, a i na globalnom planu. Fanatična privrženost Rusiji, odnosno SSR-u, tih je godina bilo ideološko svetonazorsko pitanje. Moskva je bila navodni pijemont komunizma, borbe za pravedniji svijet, jednakost, antiimperijalizam, socijalnu pravdu, etc., etc. S tim su vrijednostima identificirali oni koji su podržali Staljina u napadima na Tita i u komuniste kao revizioniste. Današnja Rusija je nešto sasvim drugom. Ona je svoj utjecaj širi na drugačiji, opipljiviji način novcima, energetskom obisnošću, korumpiranjem političkih elita širom svijeta. Ako je Staljinova kominterna, kominterna okupljala u sebe svjetsku antifašističku i antiimperialističku internacionalu, Putin svoju mrežu utjecaja stvara među neofašistima, desničarima, diktatorima, krupnim kapitalističkim predatorima. Konačno, u Vukadračkovića protivnici obtužuju da se njegova suproga nalazi u Upravnom odboru naftne industrije Srbije, koja je u većinskom vlastištu Rusije i gdje prema nekim izvorima prima enormnu za Srbiju astronomsku plaću. Šta ta činjenica nije ublažila Draškovićev antiputinovski naboj i srast, ipak je samo izuzetak, a ne staro pravilo po kojem para vrti gdje burgija i ideologija ne mogu i ne žele. Nedelja Prijetnja globalnim nuklearnim ratom koja se od početka ruske agresije na Ukrajinu tiho, neupadljivo i zaleka pominjala, u posljednjih nekoliko nedelja postala je gotovo dio leksičkog standarda svih sukobljenih strana, direktnih i indirektnih kako se stanje na frontovima u Ukrajini mijenjalo na štetu Rusije, tako, tako je i pominjanje nuklearnih udara postao sve frekventnije. Nuklearni raspad se pominje sa nepodlošljivom zastrašujućom lakoćom. Ruski predsjednik Vladimir Putin, nakon službenog priključenja dijelova Ukrajine, upozorio je njene čelnike i Zapad da uopće ne blefira kada pominje potencijalnu upotrebu nuklearnog naoružanja u slučaju da, se stva, da stvari krijenu pozlu za njegovu vojsku i njegov režim. Američki predsjednik Joe Biden ozbiljno je shvatio Putin ove prijetnje, jer kako je kazao, dobro poznaje ruskog lidera i njegov karakter. Kazao je Biden da posezanje za nuklearnim arsenalom ne bi prošlo bez adekvatnog odgovora NATO alijanse, a takav razlet je nazvao Armagedonom, katastrofom nesagledivih i nepopravljivih razmjera. Potom je ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski kazao kako NATO i Zapad ne bi trebali čekati da Putin prvi posegne za nuklearnim udarom, nego da to učine oni bez okljevanja i to odmah. Nuklearni rat, Armagedon, Armagedon uništenje te strašne apokaliptiče riječi su se odomačile u upotrebi ne samo kod lidera nuklearnih sila, nego u svakodnevnoj ljudskoj komunikaciji. A poznato je da ono čega ima u jeziku, toga mora biti u stvarnosti. Pogledao sam ovih dana po ko zna koji put film 13. dan režisera Rodgera Donaldsona sa Kevinom Kostenom u glavnoj ulozi. Kako što je vjerovatno većini poznato, taj politički thriller bavi se događajima od prije tačno 60 godina, poznati kao kubanska kriza, kada se svijet nalazio na rubu nuklearnog rata koji je u posljednji trenutak izbjegnut. Kao i svaki put dok sam gledao ovaj film, osjećao sam strah i trepnju da bi nešto moglo poći po i da bi neko od gospodara svijeta mogao pritisnuti ono fatalno crveno dugme, aktivirati nuklearne rakete i odpočeti tako smak svijeta. Možda bi bilo korisno da svi aksteri koji ovih dana nagovještaju nuklearni okrišaj globalnih razmjera, ponovo pogledaju ovaj uzburljivi, uzmirujući film australskog režisera Donaldsona, kao i da nakon njega odvrte filmove njegovog zemljaka, genijalnog Georgia Millera iz franšize o pobješnjelom maksu. Ili će se informirati kako bi mogao izgledati apokaliptični svijet nakon što se okonča njihov nuklearni okrešaj kojeg već uveliko najavljuju.